Ovako, izvucite kralježnicu visoko gore, idemo gore udahnut, fino, ok, držimo taj položaj, želite, zapravo je puno toga uželite, znači nemojte ruke mrtve postaviti gore, nego želite dosegnuti plafon, želite dosegnuti plafon. Između želite i ne želite razlika, želite isključeno, odnosno ne želite isključeno, želite izvuci gore visoko, rastegni, udah, e sad dobro, pretpostavljam da u uredu imate udah i kroz izdah, bradu na prsa zaokruži i stegni kralježnicu. Skroz od srtice do početka lupanja i stegni kralježnicu, pa se istim putem vrati gore nazad u aktivno slovo V, izvuci ruke gore, izvuci, izvuci, kao da želite odvojiti stražnicu od stolice, udah i izdah zaokruži. I uredno čisto biti ovako žamo od neke druge priče, a vi odvijete svoje udah. Izvučemo gore, visoko, izdah, fino, op, dolje, idemo još jedan, gore, udah, izvučemo gore, visoko, izdah, fino, dolje, ok, staćemo ravno, cilj je razgibati kraljevicu kroz sve ravni, pa ćemo fino desna ruka gore, udah, i napraviti otklon u lijevo. S tim da provajte da zdjelicu, desnu stranu zdjelice ne odvajate od stolice, nego stisnite zdjelicu, desnu stranu zdjelice u pod, i otklon u lijevo, jedna strana, udah, izdah i stegnemo. Ajmo, izvuć, izvuć.